večera sa vama, Eldar Hurić. Dobro večer. Počinje dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Ovo su vijesti dana. Portal je pacijent u funkciji od ponedjeljka. Šta će njegova primjena značiti za pacijente? Aplikacija Zavoda zdravstvenog osiguranja koja omogućava našim osiguranicima uvid u svoju medicinsku dokumentaciju. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona i ove godine sufinansira nabavku i ugradnju toplotnih pumpi. Izdvojeno 636.000 maraka. U Prijedoru obilježen dan bijelih traka, sjećanje na 3176 nevinih žrtava, među kojima i 102 djeteta. I upravo izgradnja tog spomenika jeste taj cilj da se nikad ničije dijete u Prijedoru ne ubije. U Tuzli promovisana knjiga Svjedok genocida Roja Gatmana, dobitnika Pulitzerove nagrade za izvještaje o genocidu u Bosni i Hercegovini. U ovom slučaju moja namjera je upalila. Moja namjera je bila da podignem alarm ne samo u Sjedinjenim Američkim Državama, nego u cijelom svijetu. Studentima Univerziteta u Tuzli predstavljen projekt izgradnje kampusa, šta je planirano u okviru prve faze. Sutra u Bosni i Hercegovini malo do umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Nakon elektronske knjižica, recepata i uputnica, Tuzlanski kanton pravi iskorak i uvodi digitalni zdravstveni karton u okviru portala pacijenta, koji će biti u primjeni već od ponedjeljka. Pacijenti će imati elektronski pristup podacima iz zdravstvenog kartona i medicinskoj dokumentaciji, a sve to uz zaštitu ličnih podataka. Radi se o strateškom projektu i finalizaciji procesa i servisa u implementaciji integrisanog zdravstvenog informacionog sistema. Jedan od ključnih elemenata ovog servisa jeste što se sada pacijenti aktivno uključuju i postaju dio digitalne transformacije zdravstvenog sistema. Putem portala e-pacijent građani će imati elektronski pristup podacima iz zdravstvenog kartona i uvid u svoju medicinsku dokumentaciju. Taj uvid u medicinsku dokumentaciju će se ostvarivati u smislu pogleda, odnosno pregleda laboratorijske dijagnostike kompletne koju naš pacijent ostvari u nekoj od zdravstvenih ustanova, zatim dijagnostičkih pretraga, znači svi snimci, magnet, CT, oftalmologija i sve ono što spada u taj domen će biti dostupni da naši pacijenti imaju pored slika i očitani nalaze u onom trenutku kada i oni budu odaslani prema ambulanti porodične medicine, odnosno njihovom ljekaru. Digitalni karton će uveliko olakšati pacijentima liječenje budući da će biti omogućen uvid u medicinsku dokumentaciju, odnosno nalaze, uputnice, ali i termine naručivanja za specijalističke preglede. Uvezali smo i onaj sistem svih vakcinisanih pacijenata protiv COVID-19 i još niz nekih drugih stvari kao što su ortopedska pomagala, uputnice, gdje će naši pacijenti, odnosno osiguranici, imati uvid u stanje odaslanja kako uputnice, tako i propisanih ortopedskih pomagala, jesu li u fazi realizacije, realizovana, u kojem periodu i da li su dostupna našim pacijentima. Šta sa pacijentima koji nemaju pristup internetu i ne snalaze se u eri novih tehnologija, Husić pojašnjava. Takvi pacijenti koji nemaju informatičku dovoljnu pismenost da pristupe portalu pacijenta mogu putem svojih najbližih srodnika pristupati, odnosno dobijati dozvole da pogledaju tu medicinsku dokumentaciju, da i takvim osobama se taj njihov dio medicinske dokumentacije učini dostupni. Inače, ovim projektom Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona uspješno je integrisao sve ugovorne zdravstvene ustanove u cilju centralizacije medicinskog kartona pacijenta. Ovo je prvi ovakav pristupni projekat na nivou Bosne i Hercegovine, čime Zavod potvrđuje liderstvo u unapređenju nivoa zdravstvene zaštite. Pacijenti će pristup portalu, osim preko računara, imati i putem mobilnih uređaja. Projekat je realizovan za nešto više od godinu dana, a koštao je 790.000 konvertibilnih maraka. Ministrica za prostorno uređenje i zaštitu okolice Tuzlanskog kantona Ane Lajišić potpisala je danas ugovore za nabavku i ugradnju toplotnih pumpi i podstanica sa pojedincima koji su aplicirali na javni konkurs za sufinansiranje mjera smanjenja zagađenosti zraka na području Tuzlanskog kantona za tekuću godinu. Ugovore je potpisalo 106 aplikanata.
Ministarstvo za prostorno uređenje i zaštitu okolice je u cilju očuvanja životne sredine i ekološke održivosti za nabavku i ugradnju toplotnih pumpi i podstanica izdvojilo 636.000 konvertibilnih maraka. Nakon što je u martu objavljen javni poziv Ministarstvu prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona, javilo se 160 građana sa područja Tuzlanskog kantona, a na preliminarnoj listi bilo je ukupno 111 aplikanata koji su ispunili uslove. Aplikanti su bili obavezi da dostave energetske preglede objekta od strane ovlaštenih lica, nakon čega je objavljena konačna lista. Iznos odobrenih sredstava za sufinansiranje pojedinačne mjere iznosi 50% od nabavke i ugradnje do 6.000 maraka za toplotnu pumpu, te do 4.000 maraka za kompaktnu toplotnu podstanicu. Građani koji su danas potpisali ugovore imaju 60 dana da realizuju ugradnju kako bi ostvarili sufinansiranje toplotnih pumpi. U Prijedoru je danas obilježen dan bijelih traka u znak sjećanja na 3176 ubijenih i nestalih Prijedorčana tokom rata u Bosni i Hercegovini, među kojima i 102 djece. Obilježavanje je počelo u Starom gradu na lokaciji na kojoj je trebalo da bude podignut spomenik za ubijenu prijedorsku djecu. Polaganjem 102 ruže sa imenima ubijene djece u Prijedoru na glavnom trgu nakon organizovane mirne šetnje glavnom ulicom, danas je obilježen dan bijelih traka. Obilježavanju je prisustvovao veliki broj građana Prijedora, drugih bosansko-hercegovačkih gradova, kao i susjednih zemalja. Sa glavnog trga i ove godine upućen je poziv predstavnicima gradskih vlasti da napokon donesu odluku o izgradnji spomen obilježja za ubijenu prijedorsku djecu. Ja sam sina izgubila od 15 godina, ali nisam na 31. maj, ja 20. jula nosim gore. A drugo, da ne pričam još šta sam. 47. nam je u familiji i 3 brata i svekar, svekrva, djevarovi, ali meni je djete moje. Eto, i možeš ti sad znati da je taj bar kakav bilo, sad smo o tom govorili, da je bilo kakav spomenik, pa da, dok sam živa da mogu to oći. Fikret Bačić, kojem su ubijeni sin od 12, kćerka od 6 godina, supruga te 18 djece iz šire porodice i 14 žena, kazao je da su bili napravili pomak, tako reći otvorili vrata za izgradnju spomenika, ali izborom novog gradonačelnika Prijedora sav napredak je blokiran. Zamislite, gospodine gradonačelniče, da vi stojite na mom mjestu, da tražite 10 godina izgradnju spomenika za 102 djece ubijene, da tražite posmrtne ostatke svoje djece 32 godine, ne daj Bože nikome da nadživi svoje dijete. Znači, to su stvari koje se ne trebaju nikad desiti i ponoviti. I upravo izgradnja tog spomenika jeste taj cilj da se nikad ničije dijete u Prijedoru ne ubije. Edin Ramulić iz inicijative Jer me se tiče, koja organizuje obilježavanje Dana bijelih traka u Prijedoru, je kazao da su političari na odgovornim funkcijama glavni krivci zašto ubijenoj djeci još uvijek nije izgrađeno spomen obilježje. Mi do sada nismo imali, znači, od samih građana nikada protivljanje, znači nikada niko nije bio protiv. Ono što su nam, znači, problem uvijek predstavljeno su političari. Učesnici obilježavanja Dana bijelih traka su i ove godine na rukama nosili bijele trake, podsjećajući na dane maja 1992. godine, kada su tadašnje vlasti bosanskih Srba izdale naredbu svim Bošnjacima i Hrvatima u Prijedoru da na prozore okače bijele čaršafe, a ako izlaze vani, da vežu bijele trake oko ruke. Nakon toga počela su masovna zarobljavanja, ubistva i silovanja. U ovom gradu ubijeno je 3176 civila, uglavnom nesrpske nacionalnosti. Do sada su pronađeni posmrtni ostaci oko 2500 Prijedorčana, a za više od 550 žrtava još uvijek se traga. Podaci su udruženja. U Tuzli sinoć je promovisana knjiga Svjedok genocida autora Roya Gatmana, dobitnika Pulitzerove nagrade 1993. godine za izvještavanje o genocidu u Bosni i Hercegovini. Gatman je jedan od najznačajnijih svjetskih novinarskih imena koji je pisao o strahotama agresije na Bosnu i Hercegovinu i istinu slao u svijet. On se tada zatekao na Paliću, gdje je voz sa 18 vagona i 1800 prognanika iz Loznice, gdje su ti naši Bošnjaci prognani prvo u Loznicu, pa su iz Loznice ukrcani u taj voz i
i trebali su da idu u Mađarsku, da budu deportovani. Na Paliću su zaustavljeni, u stvari vraćeni sa mađarske granice, zaustavljeni na Paliću i on je tu bio došao. On je pratio, jednostavno, on je znao, on je dugo vremena bio, nekoliko godina u stvari bio dopisnik Reutersa iz Srbije, iz Beograda, tako da je znao šta se događa, vidio, nazreo je. I on je, njegov prvi zaključak je tada bio, ovo ne može organizovati neki pojedinac. Ovo je državne željeznice, ovo je sistem organizovao voz da prevozi. I tad je on nasludio genocidnu namjeru. U ovom posebnom slučaju ja sam bio svjedok svega i nisam mogao da ostanem nijem na to. Stranica po stranica, poglavlje po poglavlje, činjenica po činjenica služe kao svjedok onome što se desilo. I ako se ljudi ne slažu s time, samo im mogu poručiti da pročitaju sve u kontekstu i da kažu šta o tome misle sada. U ovom slučaju moja namjera je upalila. Moja namjera je bila da podignem alarm ne samo u Sjedinjenim Američkim Državama, nego u cijelom svijetu. I jako sam zadovoljan da je zapravo upalilo i imalo za cilj ono zbog čega sam prvenstveno napisao ovu knjigu. Udruženje žrtava i svjedoka genocida i udruženje Pokret majke Enklava Srebrenica i Žepa reagovali su na ideju čelnika BH entiteta Republika Srpska Milorada Dodika da se općini Srebrenica promijeni naziv. Od visokog predstavnika i OHR-a traže da zaustave ludilo koje provodi režim jednog čovjeka. Vidimo najave i Dodika o takozvanom razdruživanju i mislim da je konačno vrijeme da BH političari, odnosno akademska zajednica prije svega u Bosni i Hercegovini, pokrene jednu inicijativu sažetu koja će sažeti sve ove ludarije koje je imao u zadnjih 10 godina od zabrane jezika pa sve dalje, da se zatraži ukidanje entiteta u Bosni i Hercegovini, jer taj karcinom koji imamo, bojim se da se može proširiti na cijelu regiju, onda ćemo zaista imati problema svi skupa ovdje i mislim da je konačno vrijeme da se to uradi i da se zatraži od međunarodne zajednice koja je garant tog međunarodnog sporazuma, takozvanog Daytonskog mirovnog sporazuma koji je potpisan u Americi. U amfiteatru Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli održana je prezentacija projekta kampusa za šta su u toku raspisani tenderi za građevinske radove za 4 fakulteta. Podsjećamo, o realizaciji projekta izgradnje kampusa u Tuzli priča se od 2011. godine. Najava početka radova počela je prije 2 godine za što je vlada Tuzlanskog kantona izdvojila oko 10 miliona maraka. Danil Pušonjić student je 2. godine Akademije dramskih umjetnosti u Tuzli koja je smještena na lokalitetu budućeg kampusa. Postojeći kapaciteti su neoslovni, kaže, a nada se da će školovanje okončati u novom studentskom minigradu. Mi bi bili najsretniji kad bi uspjeli diplomirati to na ovoj akademiji jer smo vidjeli plan akademije koji je stvarno predivan i zgrada predivno izgleda i nadam se da ćemo je dočekati kao studenti da osjetimo čari nove zgrade i da tu napravimo svoju diplomsku predstavu. Dovršetku projekta kampusa Univerziteta u Tuzli raduje se i Selmir Duraković sa Rudarsko-geološkog građevinskog fakulteta. Za buduće nove naraštaje, evo, itekako jedan dobar idejni projekat. Najbitnije je što ćemo biti svi u jednom kompleksu gore, što je izuzetno bitna stavka po pitanju studentskih domova, samih i fakulteta. Imat ćemo ovim projektom, ukoliko ako Bog da bude, a vjerujemo svi da će biti, imat ćemo jednu objedinjenu cjelinu. A ta objedinjena cjelina kao modernistički akademski grad i jedinstveni infrastrukturni projekt važan za cjelokupnu Bosnu i Hercegovinu. Na korak je od početka izgradnje, saznajemo danas na prezentaciji kampusa na Pravnom fakultetu. U toku su raspisani tenderi za građevinske radove za 4 fakulteta. Gdje ćemo mi rekonstruisati postojeće spavone i staviti pod jedan krov sada 4 fakulteta, tu je raspisana 2 tendera, jedan za nadzor i jedan za izvođenje i praktički sa rokom izvođenja 16 mjeseci, znači naša intencija da do početka 20, da do kraja 25. početka 26. završimo roba. Slijedi ubrzo izrada dokumentacije za ostale projekte, dodaje Zenunović, ali i potraga za fondovima, od kojih ovisi brzina izgradnje ovog generacijskog projekta. O realizaciji projekta izgradnje Univerzitetskog kampusa u Tuzli priča se od 2011. godine. Najava početka radova počela je u mandatu Irfana Halilagića, za što je vlada Tuzlanskog kantona izdvojila oko 10 miliona maraka.
Osnovna škola Turija obilježava jubilarnih 100 godina rada. Prva školska zgrada je izgrađena 1924. godine, a u septembru iste godine počela je nastava. Škola je imala jednu učionicu. Danas ona broji 174 učenika. Vlada Tuzlanskog kantona izdvojila je značajna sredstva za rekonstrukciju fizkulturne sale u ovoj školi. Osnovna škola Turija slavi 100 godina rada i postojanja. Zvanično po ljetopisu škola je izgrađena 1924. godine i funkcionisala je na nivou jednog odjeljenja. Tokom godina je rastao broj đaka. Danas naša škola broji 174 učenika. Ukupno imamo 9 odjeljenja u centralnoj školi i 3 kombinovana odjeljenja u područnoj školi na Panjiku Vasiljevci. U prethodnom periodu se mnogo radilo na poboljšanju uslova rada za učenike i nastavnike. U posljednje 3 godine vlada Tuzlanskog kantona izdvojila je oko 15 milijuna konvertibilnih maraka za objekte obrazovanja. Ove godine je taj iznos 5 milijuna konvertibilnih maraka. Istako je premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić. Osnovna škola Turija dobila je značajna sredstva za rekonstrukciju fizkulturne sale. Došli smo sa odlukom o izdvajanju 80.000 konvertibilnih maraka za potpunu rekonstrukciju fizkulturne sale. Jedan od mnogih projekata, između ostalog, evo i ovdje u osnovnoj školi Turija, ali smo došli lijepim povodom. Malo je školskih objekata i škola koji se mogu pohvaliti 100 godina postojanja, 100. rođendanom. Jako važan projekat jer je sala u jako, jako lošem stanju i samim tim, znači učenici od septembra, ako Bog da, će nastavu tjelesnog i zdravstvenog odgoja izvoditi u potpuno opremljenoj fizkulturnoj sali. Ovo je veliki jubilej za ovu mjesnu zajednicu i njenu obrazovnu ustanovu, ističe predsjedavajući gradskog vijeća Lukovac Suad Salibašić. Ovdje ima i onako pristojan broj učenika i to je nešto što nas veseli u ovim vremenima. Zadovoljni smo mi u gradu da nam se ovih dana dešavaju evo ovi događaji poput 100-godišnjice škole u Turiji. Škola se sastoji od centralne škole u Turiji koja broji 9 odjeljenja i područne škole Vasiljevci Panjik koja broji 3 kombinovana odjeljenja. Na sastanku u kojem su prisustvovali ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović i VD direktora Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona Izet Numanović te predstavnici aktiva direktora osnovnih i srednjih škola, diskutovalo se o završnim aktivnostima za nove nastavne planove i programe bazirane na ishodima učenja. Novi nastavni planovi i programi za osnovne škole su u fazi nacrta i predstavljaju ključni korak u reformi obrazovanja usmjerena ka modernizaciji i unapređenju kvaliteta. Radna grupa koja će analizirati postojeći materijal i osigurati integraciju nastavnih sadržaja bit će imenovana tokom mjeseca juna. Formirana radna grupa analizirat će postojeći materijal i osigurati integraciju nastavnih sadržaja. Planirana je i obuka nastavnika kako bi se uspješno implementirao novi nastavni plan i program. Cilj je stvoriti dinamično okruženje za učenje koje priprema učenike za buduće izazove. A jednaki u znanju, jednaki u društvu naziv je projekta koje Udruženje građana EcoSol realizuje u saradnji sa UNICEF-om. Cilj projekta je promovisanje važnosti i obrazovanja djevojčica iz marginaliziranih i nemarginaliziranih grupa kako bi se razbile predrasude da postoje određena zanimanja isključivo za dječake. U projektu Jednaki u znanju, jednaki u društvu prvenstveno učestvuju srednjoškolke romske nacionalnosti i učenice Richmond Park School Tuzla. U proteklom periodu održan je niz radionica gdje su učesnice bile učenice ove škole i članice udruženja Roma Eurorom Tuzla, koji su ujedno partner na ovom projektu. Radionice su bile jako kreativne, jako su bile društvene i radnici koji su tu radili, pomagali su bili jako dobri prema nama. Radionice su činile veoma zanimljive, bile su veoma edukativne, bilo nam je drago što smo se mogli upoznati s njima, smo mogli provesti lijepo vrijeme, družiti se. Ostali smo u kontaktu i nadamo se da će tako biti i duže vrijeme. Izrađivali smo magnete, privjeske, satove, također ukrasne kutice. Koristili smo motive grada Tuzle i motive romske kulture. Cilj projekta je promovisanje važnosti obrazovanja djevojčica iz marginaliziranih i nemarginaliziranih grupa kako bi se razbile predrasude da postoje određena zanimanja isključivo za dječake. U okviru projekta danas je održani okrugli stol gdje je razgovarano o problemima srednjoškolki, stavljajući akcenat na probleme mladih Romkinja. Ciljevi projekta su bili da prvenstveno, znači, spojiti
mlade djevojke srednjoškolke iz romske kulture, ali i iz Richmond Park škole. Djevojke su radile zajednički na radionicama CNC graviranja, gdje su izrađivale suvenire od reciklabilnog materijala drveta i plastike, te su te suvenire dijelili građanima Tuzle besplatno. Cilj projekta je bio postići, znači, povezanost tih djevojaka, prije svega kulturnu raznolikost, ali između ostalog i plasirati, razbiti predrasude da su neka zanimanja isključivo za dječake. U projektu su učestvovala 20 učenica, 10 iz Richmond Park International škole i 10 Romkinja. Projekat provodi Udruženje građana EkoSol skupa sa Udruženjem Roma Eurorom Tuzla i Richmond Park School Tuzla u saradnji sa UNICEF-om. Snimak posljednje sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona, koja je održana 30. maja, možete pogledati sutra ujutro u našem programu od 8 sati. A nakon održavanja posljednje sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona sa općenjem za javnost, danas su se oglasili iz kantonalnog odbora SDP-a Tuzla, Kluba socijaldemokrata Bosne i Hercegovine u Skupštini TK, te gradskog odbora PDA Tuzla. Dio prenosimo u nastavku, dok kompletna saopćenja možete pročitati na našem web portalu. Kantonalni odbor Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine Tuzla u današnjem saopštenju za javnost između ostaloga navodi da je informacija vlade Tuzlanskog kantona u kojoj navodi da je realizovala 89% planiranih aktivnosti u prošloj godini treba da zabrine svakog građanina Tuzlanskog kantona. SDP smatra da je u kantonu loša sigurnosna situacija te da je ugrožen rad Međunarodnog aerodroma Tuzla i Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Saopštenjem za javnost danas se oglasio Klub zastupnika socijaldemokrata Bosne i Hercegovine u Skupštini Tuzlanskog kantona. U saopštenju zastupnici pozivaju vladu Tuzlanskog kantona da ispoštuje donesenu presudu Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine i Univerzitetsko klinički centar Tuzla vrati u ustavno-pravne i zakonite okvire rada. Od vlade očekuju da zaštiti pravo zdravstvene zaštite građana Tuzlanskog kantona i interese UKC-a Tuzla. Gradski odbor pokreta demokratske akcije Tuzla danas se oglasio saopštenjem za javnost u kojem izražava svoje protivljenje usvajanju izvještaja o radu vlade Tuzlanskog kantona za prošlu godinu na jučerašnjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona. PDA Tuzla smatra da je vlada Tuzlanskog kantona svojim radom oslabila Univerzitetski klinički centar Tuzla, Međunarodni aerodrom Tuzla, Ministarstvo unutrašnjih poslova i radioteleviziju Tuzlanskog kantona. Kompletan tekst sva tri saopštenja za javnost možete pročitati na našem web portalu. Svjetski dan borbe protiv pušenja. Prema mnogim istraživanjima i studijama potvrđeno je da konzumiranje duhana i duhanskih proizvoda kao i izlaganje duhanskom dimu, odnosno takozvanom pasivnom pušenju, uveliko doprinese oboljevanju invalidnosti i ranijoj smrtnosti ljudi svih starosnih grupa. Od posljedica pušenja svake godine umre više miliona ljudi širom svijeta, pa se pušenje s pravom naziva svjetskim ubicom broj 1. Jesmo li svjesni toga? Šta kažu građani, a šta struka? Ovisnost je prokletstvo, složit će se mnogi, a jedna od najgorih ona je o nikotinu. Da pušenje ubija poznato je već, no mnogi se ne odriču tog poroka čak ni danas, kad su cijene cigareta višestruko više nego što su bile prije 10 ili 15 godina. Ne pomažu odvikavanju niti fotografije pluća jednaka jezika oštećenih nikotinom, koje su nalijepljene na kutijama cigareta, a ni upozorenje pušenje izaziva rak. Sve ipak kreće od prve cigarete. Pušim već 40 i nešto godine, 42, 3 godine. Nisam nikad bio da ne pušim više od 20 dana. Ipak pronašli smo i one odlučne. Istrajale u namjeri da prestanu pušiti. Pušio sam do svoje 46. 7. godine, ali sam bio baš ono, po dvije kutije sam dnevno pušio cigareta i kad sam vidio da jednostavno da mi škodi, da mi ne godi, mislim, sam čovjek sebi ono, osjeti na sebi da si previše ti to, odlučio sam jednostavno da bacim cigaret. 15 dana sam imao krizu, nakon 15 dana sad kad neko zapali kraj mene smeta mi, jednostavno može se bez cigara ako želimo sebi, a i drugima
zdraviji i duži život. Zaista treba prestati pušiti da bi ljudi bili zdraviji, pogotovo pluća. Preporučujem svima da barem jedan dan budu bez cigarete za svoje zdravlje, za okruženje, da budu uzor mladima. A upravo mladi i konzumiranje cigareta u fokusu su ovogodišnjeg svjetskog dana nepušenja. Struka upozorava da od posljedica pušenja svake godine umre više miliona ljudi širom svijeta, pa se ono s pravom naziva svjetskim ubicom broj 1. Najmanje 80 aktivnih kancerogenih stvari ima u dimu cigarete. Da u ovim novim cigaretama, odnosno novim načinima konsumiranja tih opojnih sredstava, kao što je evo, taj Viper i ostalo što imaju, su između ostalog, nije samo nikotin i taj katran koji su kancerogeni. Ima i ostalih još tih 80 stvari koji sa gorijevanjem, odnosno stvaranjem visokih koncentracija i ugljen dioksida i sumporoksida i svega ostalog što nastaje sa gorijevanjem može da šteti i da ošteti sluznicu respiratornog trakta. A pušenjem probleme osim sebi pravimo i drugima. Istraživanjima je potvrđeno da konzumiranje duhana i duhanskih proizvoda kao izlaganje duhanskom dimu, odnosno takozvano pasivno pušenje, uveliko doprinose obolijevanju, invalidnosti i ranijoj smrtnosti ljudi svih starosnih grupa. Zato bar na svjetski dan nepušenja razmislite pri paljenju naredne cigarete. A za kraj radne sedmice donosimo video koji je izazvao oduševljenje na društvenim mrežama u tuzlanskom vrtiću Aladin. Zabilježen je nevjerovatan trenutak koji će zasigurno ostati urezan u sjećanju svih prisutnih. Svečana akademija povodom godišnjice rada i postojanja vrtića pretvorila se u prizor ispunjen emocijama kada su se očevi pridružili svojim kćerkama na pozornici i zaplesali. Upravo gledate snimke kako je to sve izgledalo. A u nastavku ćemo o sportu, u studiju kolega Dino Dropić. Dino, ženska reprezentacija nastavlja kvalifikacije za Euro. Baš tako, Eldare, kao što si rekao, za 5 minuta našu žensku nogometnu reprezentaciju očekuje duel sa selekcijom Malte. Nakon prva dva kola djevojke su imale isto toliko poraza s 0 osvojenih bodova protiv Portugala i Sjeverne Irske i svakako da pune optimizma da očekuje ovaj susret i žele upisati prve bodove u ovom kvalifikacijskom ciklusu. Dino, hvala ti. Svakako preporuka da nakon sport dnevnika pogledate i vremensku prognozu. Nakon toga slijedi i novo izdanje emisije U fokusu, koju je gost direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, Denis Husić. S njim smo razgovarali detaljnije o portalu Pacijent, ali i o drugim temama. Hvala na pažnji.